Devetogodišnje dete iz Novog Sada prvi je slučaj morbila u Vojvodini. Lečeno je u Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine kada je zbog pogoršanja kliničke slike upućeno u Beograd. Kako nam je potvrđeno ovde u Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, devetogodišnje dete koje zbog brojnih komorbiditeta nije moglo da bude vakcinisano protiv morbila, u trenutku hospitalizacije nije imalo nikakve simptome koji bi ukazivali da je dete obolelo od te zarazne bolesti. Dete imalo temperaturu, imalo suzne oči, plačnu masku i tako dalje, ali nije moglo postaviti sumnje na morbile, sve dok nije otišlo u Tiršovu, gde se osulo i gde su kolege tamo postavili sumnju na morbile, testirali i juče u kasnim popodnevnim časovima smo dobili potvrdu iz Torlaka da je pozitivna morbila. Po prijavi slučaja je izvršen epidemiološki nadzor u Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine. Mi smo sve kontakte koji su bile sa detetom popisali i stavili pod zdravstveni nadzor. Šta to znači? To znači da u narednom periodu treba kontrolisati s naše strane, da li će neko od tih kontakata koji je bilo s detetom u ta dva dana, dok nije otišlo u Tiršovu, raditi neke simptome koje liče na morbile i odmah te kontakte izdvojiti iz drugih kolektiva, okruženja i tako dalje, da bi sprečili dalje širenje. Doktor Ristić apeluje na roditelje čije dece do sada nisu imunizovana da ih vakcinišu kako ne bi ugrozili onu koja iz medicinskih razloga ne mogu da budu vakcinisana, kao što je slučaj sa pomenutim detetom. Eventualna epidemija većih razmera rizična je i za odrasle koji nakon provere antitela na MMR mogu da kupe vakcinu u apotekama i prijave se u dom zdravlja na vakcinaciju. Da se epidemija malih boginja ne bi raširila poput požara kao tokom 2017. i 2018. godine, pred pedijatrima i epidemiolozima u Novom Sadu će biti Sizifov posao, ako se ima u vidu činjenica da je u ovom gradu najgori obuhvat vakcinacije MMR vakcinom svega 24%.